Allahu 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 Allah Allahu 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 Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve barak ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme la ilme lena illa ma alimtena inneke entel alimul hakim. Allahümme alimna ma yenfevna ve enfana bima alimtena ve zidna ilmen ya rabbil alemin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe, drugove i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti. Zato ga Allaha subhanahu wa ta'ala molimo da nam poveća tu svoju dobrotu, blagodat i milost prema nama, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. Ovi koji želite da uljepšate svoje ponašanje, svoje ophođenje, da sa svojim lijepim ponašanjem dostignete deređe, stepene onih koji stalno klanjaju i onih koji stalno poste, dobrodošli u još jednu ovu našu emisiju u kojoj govorimo kako, na koji način ophoditi se prema jednoj posebnoj Allahovoj blagodati, a to je dakle ova blagodat koju uvijek na početku naše emisije i naših ostalih emisija spominjemo, kako se ophoditi prema islamskome znanju i njegovim nosiocima. Kako, na koji način sticati islamsko znanje da bismo ga i postigli i da bi to znanje bilo beričetno, da bi ostalo pri nama, kako, na koji način ga tražiti, kako postupati, kako ga održavati, šta raditi s njim i slično. O tome govorimo u nekoliko naših zadnjih emisija u serijalu Vjera je ophođenje. U našoj zadnjoj emisiji spominjali smo određene lijepe postupke, odnosno adabe traženja znanja. Šta bismo trebali imati kod sebe, za čim posegnuti da bismo na ispravan način postigli islamsko znanje. Jer islamsko znanje je posebna Allahova blagodat. Islamsko znanje je Allahovo svjetlo koje Allah subhanahu wa ta'ala ne daje svakome i ne daje na svakakav način. Zato da bismo postigli ovu Allahovu subhanahu wa ta'ala neizmjerno veliku blagodat, najveću blagodat nakon upute, nakon dini Islama, moramo posegnuti za određenim adabima, odnosno postupcima, lijepim radnjama da bismo dakle stekli to znanje i da bi to znanje bilo beričetno
beričetno kod nas. Pa smo spomenuli prije svega da kada se nalazimo na skupu gdje se govori o Allahovoj vjeri da moramo biti smireni, da se moramo posvetiti izlagaču, predavaču, onome koji nam govori o Allahovom dinu, zatim da budemo skoncentrisani i svojom unutrašnjošću na njegov govor, da razmišljamo o onome što nam se govori. Zatim ono što nam bude nejasno, da priupitamo, da ne odlazimo sa skupa sa nejasnoćama, nedoumicama, već obavezno da pitamo i također da zapamtimo, da usvojimo ono što nam se govori o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri, da zapamtimo ili da na neki način zabilježimo, pribilježimo i da to imamo u sebe. Nakon ovoga, šta nam preostaje? Nakon ovoga ne preostaje nam ništa drugo osim da radimo po tom znanju. Jer iskrenost u traženju znanja podrazumijeva da tražimo znanje kako bismo od sebe otklonuli neznanje, a zatim od drugih. Kako, na koji način mislimo da ćemo otklonuti znanje, neznanje od sebe, a ne radimo po onome što smo naučili. Dakle, ne može se zasigurno sticati znanje, tražiti, slušati, učiti, a zatim sve to zabaciti za leđa. Ništa od toga ne praktikovati u svome životu. Zato na početku svake emisije molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari korisno znanje. Znanje od kojeg ćemo se okoristiti, dakle po kojem ćemo postupati, svoj život uskladiti po njemu. To je dakle korisno znanje. Znanje po kojem se postupa. Jer kako se kaže al-ilmu šeđara wal-amelu semara. Znanje jeste stablo, a plodovi sa tog stabla jesu djela, jeste rad po tom znanju. Zato ništa nam neće koristiti znanje koje budemo sticali ako ne budemo radili po njemu. Naprotiv, to znanje vrlo lahko može biti dokaz protiv nas. I u brojnim šerijatskim tekstovima, hadisima Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, spominju se kazne za one koji budu tražili znanje, a ne budu radili po njemu, ili koji budu radili potpuno suprotno. Također, u hadisu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam se kaže da se neće pomjeriti stopala ni jednog čovjeka na sudnjem danu dok ne bude upitan 4 pitanja. Dok ne da odgovor na 4 pitanja, niko od nas, ni ja, ni ti, niko neće se pomjeriti sutra na sudnjem danu kada bude proživljen, neće se pomjeriti sa svoga mjesta sve dok Allahu subhanahu wa ta'ala ne da odgovor za 4 pitanja. To su sljedeća pitanja. U šta si proveo svoj život? U šta si potrošio svoju mladost? Kako si imetak sticao i u šta si ga dijelio i šta si radio s onim što si znao? Šta si radio s onim što si znao? Dakle, jesi li radio ili nisi? Bićemo pitani za to. Znanje moramo tražiti. Na početku knjige Kur'an i Kerima Allah subhanahu wa ta'ala spominje 2 grupacije ljudi koji su izazvali Allahovu sržbu na sebe i drugi koji su zalutali. I jedna i druga grupacija osuđena je na propast. Sutra će stradati na sudnjem danu. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala indirektno govori da ne smijemo biti takvi. Prvi, oni na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio, na koje je Allah srdit, na koje je Allah subhanahu wa ta'ala spustio svoju sržbu, jesu oni koji su imali znanje, ali nisu radili po njemu. Imali su znanje, nisu radili, postupali po tom znanju. Dok drugi nisu imali znanje, a htjeli su da rade, da postupaju, da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako oni misle. Pa dakle, jedni i drugi su skrenuli s pravog puta. Nisu pronašli na takav način pravi put. Jedni koji su imali znanje i oholili se, uzdigli se od tog znanja, nisu postupali po tom znanju. To im znanje bilo na domak ruke, ne, nisu radili po njemu, a drugi nisu imali nikako znanja, postupali su kako su oni htjeli. Zato se kaže da 4 ljudi uništavaju islam ili 4 kategorije uništavaju islam. Onaj koji zna, a ne radi po onome što zna. Onaj koji radi, a ne zna. Onaj koji ne zna i ne podučava se. I 4. onaj koji zabranjuje podučavanje. I ove 4 kategorije imamo prisutne među nama. Osvrnimo se malo oko sebe, primijetit ćemo sve ove 4 kategorije. Oni koji znaju
imaju znanja, školovali su se za to, preuzeli odgovornost za islam i muslimane ne rade po tome što znaju. Drugi koji ne znaju, mnogo, mnogo neukog naroda, a dakle radi, postupa, priča o Allahovoj vjeri. Danas svako govori o Allahovoj vjeri. Zna se ko govori o medicini, zna se ko govori o ekonomiji, zna se ko govori o svim drugim djelatnostima i svim drugim oblastima, naučnim disciplinama, ali se ne zna ko govori o vjeri svako govori. Eto koliko nam je vjera sveta, koliko držimo do vjere. Dakle, drugi koji su neuki, a rade, postupaju, govore. Treći koji su neuki i dalje do svoga života ostaju neuki, a svojim primjerom predstavljaju lošu sliku o islamu. Drugima predočavaju islam na neispravan, nepravilan način. I četvrti koji zabranjuju da se ti neuki podučavaju. Zato dakle trebamo tražiti znanje i raditi po tome znanju. Kažu islamski učenjaci da onaj koji skuplja znanje, a ne radi po znanju, poput je onih koji se spominju u suri At-Takathur, kada Allah dželle vala kaže Al-hakumu at-takathur hatta zurtumul maqabir. Vi se natječete u gomilanju sve dok ne dođete do svojih kaburova. Vi se natječete, takmičite se u gomilanju ko će više skupiti čega. Ovdje u ovim kuranskim ajetima spominje se i metak, spominje se dunjaluk. Zato dakle znanje po kojem se ne radi, slično je tom imetku, nema koristi od njega. Neće se čovjek mnogo koristiti od njega. Pa kažu, sličan je onome koji se takmiči u gomilanju imetka sve dok ne dođe do svoga kabura. Ili kažu, oni koji traže znanje, a ne rade po znanju, oni, na njih se odnose riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme kada kaže Al-Qur'anu huđetun leke au alike. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Kur'an će biti dokaz za tebe ukoliko budeš radio po Kur'anu ili će biti dokaz protiv tebe ukoliko Kur'an zabaciš za leđa. Dakle, moramo tražiti znanje o svojoj vjeri, učiti svoju vjeru i postupati po tome. Postupati po tom znanju. Jer sutra ćemo zasigurno biti pitani za ono što smo znali, jesmo li radili po tome. Također, u vjerodostojnom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem spominje se da će na sudnjem danu, kada bude proživljenje, sudnji dan nastupi, džehennem, džennet, otvore se, jedni budu ulazili u džennet, drugi budu ulazili u džehennem, da će u džehennem biti doveden čovjek čija će crijeva ispasti iz njegovog stomaka, pa će on kružiti oko svojih crijeva. Pa će se sakupiti stanovnici džehennema, džehennemlije, i pitati čovječe otkuda tebe i na ovakav način ovdje u džehennemu. Zar ti nisi bio onaj koji nas je podsticao na dobro, savjetovao nam da činimo dobro i zabranjivao nam loše, zabranjivao nam zlo? Pa će reći jeste, ja sam bio taj koji vam je preporučivao, poručivao, tražio od vas da činite dobra djela, ali ih ja nisam činio. Ja sam bio taj koji vam je zabranjivao zlo, zabranjivao vam grijehe, zabranjivao vam loša djela, ukazivao vam na njih, ali sam ih ja radio. Pa će dakle na ovakav način čovjek, onaj koji je imao znanje, nije radio po njemu, naprotiv radio potpuno suprotno, po nečemu drugom, takav će biti doveden u džehennem na spomenuti način, kažnjavat će se u džehennemu. Zato tražimo znanje i obavezno radimo po tom znanju. Allah subhanahu wa ta'ala ne voli da se jedno govori, a drugo radi. Kao što kaže u suri Saf, ja ejuhel ladina amenu, lime tequlune ma la taf'alun. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? Dakle, učimo i radimo, postupamo po tom znanju. To je dokaz naše iskrenosti u traženju znanja. Da iskreno tražimo znanje. Da doista želimo od sebe otkloniti neznanje. Dakle, najbolji dokaz da smo od sebe otklonili neznanje jeste kada naučimo to znanje da postupamo po njemu. Da radimo po tom naučenom
stečenom znanju. I također od obaveznih radnji kod traženja znanja, dakle nakon što mirno sjedimo, skoncentrišemo se na izlagača, predavača, pitamo onome što nam je nejasno, zatim to zapamtimo i zabilježimo, nakon toga radimo po tome, rad po stečenom naučenom znanju ne smije se zadržati na nama samima. Odnosno, to znanje ne smijemo zadržati za sebe. Kako smo stekli to znanje? Stekli smo od drugih. Drugi nisu bili škrti. Drugi su i nas podučili. Tako isto i mi trebamo podučavati druge, da i drugi rade po tom znanju. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala naredio svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam da od njega Allaha dželle veala traži povećanje te blagodati, da mu Allah poveća znanje, onda zasigurno u toj blagodati, u tom znanju je dobro i dunjalka i ahireta. Pa mi, nakon što postignemo to znanje, tu blagodat trebamo željeti i drugima, da i drugi dožive, osjete, steknu tu blagodat. Jer kako je došlo u vjerodostojnom hadisu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Niko od vas neće biti pravi vjernik sve dok ne bude želio drugome ono što želi i sebi. Pa dakle, to znanje koje smo stekli ne smijemo škrtariti u njemu, već to znanje trebamo ponuditi i drugima, da se i drugi poduče tom znanju i da, kao što mi, nakon što smo stekli znanje, radimo po tom znanju, da i oni rade po tom znanju. Dakle, od iskrenosti u traženju znanja jeste otklanjanje neznanja od sebe, a zatim od drugih. Kako je rekao Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala, nakon što je bio upitan šta je to iskren, ispravan nijet u traženju znanja, da od sebe otkloniš neznanje, a zatim od drugih. Dakle, trebamo pozivati druge da traže znanje, odnosno da rade po znanju, po islamskim vjerskim propisima. Trebamo pozivati druge da čine dobra djela, da se ostave loših djela. Budimo svjesni da svi mi plovimo na jednoj lađi. Kako je došlo kod Buharije, kod Muslima, u hadisu Numana ibn Bešira radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao primjer onih koji se drže Allahove vjere, Allahovih propisa, koji praktikuju vjeru, i primjer onih koji ne praktikuju vjeru, koji narušavaju Allahove granice, je poput primjera ljudi koji zaplove lađom, zaplove morom na brodu, pa jedni se nalaze na palubi, drugi se nalaze dole u unutrašnjosti broda, pa oni koji se nalaze u unutrašnjosti broda, kada god ožednu, traže vode od ovih gore. Kada god ponestane im vode, a oni su žedni, dolaze ovima gore i traže od njih vode da se napiju. Zatim u jednom trenutku se sjete i kažu, zašto bismo stalno išli gore njima? Zašto ne bismo sebi u podnožju broda provrtili rupu da nam voda dolazi kada god mi hoćemo? Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ovi gore, ukoliko puste ove dole da učine što oni hoće, svi će biti potopljeni, svi će biti uništeni. Tako isto oni koji poznaju vjeru i koji praktikuju vjeru, ukoliko puste druge koji ne drže do vjere da rade što je god njima volja i želja, svi će biti uništeni. Kako naš narod stari kaže, uz suho i sirovo gori. Uz suho i sirovo će izgorjeti. Zato treba pozivati ljude da se pridržavaju vjere, jer je doista u vjeri svako dobro. Allah subhanahu wa ta'ala je zadovoljan vjerom da vjernici ispovijedaju vjeru, da praktikuju vjeru. Allah je zadovoljan time. Allah nije zadovoljan nevjerstvom. وَلَا يَرْضَى لِيْبَادِهِ الْكُفْرُ. Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan da njegovi robovi budu nevjernici. Ne, zadovoljan je da budu vjernici, da praktikuju vjeru. I zbog toga, dakle, trebamo pozivati sve ljude koliko smo u mogućnosti da praktikuju vjeru. Ukoliko budemo čitali Kur'an i Kerim, primijetit ćemo da se pozivanje na činjenje dobrih dijela i ostavljanje loših dijela, čak dakle u suri Ali Imran spominje prije imana, prije vjere, pa također u drugim surama se spominje prije namaza, prije zekata, traženje da se čine dobra dijela, a ostave loša dijela. Sve to dakle govori o obaveznosti ove institucije, o obaveznosti dakle ovog pozivanja na dobro i ostavljanje
ostavljanje loših dijela. Također, Allah subhanahu wa ta'ala, naš spas sutra na sudnjem danu uvjetuje, dakle, naš spas od sigurne propasti na sudnjem danu uvjetuje i preporučivanjem istine drugim ljudima. Dakle, ta istina, to znanje koje smo stekli, ne smije ostati samo pri nama, već ga moramo nuditi i drugima, preporučivati drugima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u poznatoj nam dobro suri Al-Asr, kaže Wal-Asr, innal insane lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasav bil haq wa tawasav bil sabr. Tako mi vremena, doista sve jedan čovjek je osuđen na propast. Svaki čovjek, svi ljudi osuđeni su na propast. Izuzev, dakle, nakon što Allah subhanahu wa ta'ala kaže da ćemo svi stradati, izuzima one koje će spasiti sigurne propasti, sigurnog stradanja sutra na sudnjem danu. Pa kaže, illa allazina amenu, osim onih koji budu vjerovali, wa amilu salihat, i koji budu činili dobra djela, svoje vjerovanje dokazivali dobrim djelima, wa tawasav bil haq, i koji budu preporučivali jedni drugima istinu, haq, wa tawasav bis sabr, wa tawasav bis sabr, i koji budu preporučivali jedni drugima strpljenje, da osaburaju, da budu strpljivi na svemu tome. Dakle, nema sigurne sreće, spasa, uspjeha sutra na sudnjem danu ukoliko ono znanje koje smo stekli zadržimo samo za sebe. Ne, već dakle trebamo to znanje preporučivati drugima, odnosno podučavati druge tom znanju, kao što je neko i nas podučio tom istom znanju. Također, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o vrijednosti pozivanja u dobro, činjenje koristi, dobročinstva ljudima, nuđenje koristi ljudima. Svako to voli. Zato bismo trebali, dakle, da svaki od nas i nastoji da drugima doprinese korist. Pa kaže Ali radijallahu ta'ala, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, da Allah subhanahu wa ta'ala tvojim sebebom, dakle, da ti budeš povod upute jednog musliman, jedne osobe, da se prihvati islama, to ti je bolje od svega onoga što sunce obasja. Allahu akbar. Da samo putem tebe jedna osoba se prihvati islama i da bude Allahov pokoran rob, da praktikuje vjeru islam, to ti je bolje od svega onoga što sunce obasja, od cijelog dunjaluka. U drugom citatu stoji, to ti je bolje od stada crvenih deva. U tadašnje vrijeme crvene deve su imale posebnu veliku vrijednost, posebno veliku vrijednost. Također kaže Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam, prenesite od mene pa makar jedan ajet, belligu anni walau aje, prenesite od mene makar jedan ajet. Dakle, kako sticati znanje? Da budemo mirni na skupu. Zašto na skupu? Zato što se uglavnom znanje iz vjere treba tražiti pred učenim ljudima. Nije dakle u redu da se ograničimo samo na knjigu, da sami iščitavamo knjige i zaključujemo, tumačimo kako mi hoćemo. Ne, već dakle trebamo odlaziti na skupove, u džamije ili gdje se već govori o Allahovoj vjeri i sjediti pred učenim ljudima koji su također to znanje naučili od učenijih ljudi od sebe. Dakle, da budemo mirni na njihovim skupovima, da budemo skoncentrisani, da razumijevamo i razmišljamo, dakle, o onome što nam se govori. Ono što nam ne bude jasno, što ne budemo mogli razumijeti, da obavezno pitamo. Ne odlazimo sa skupa sa nedoumicom, nejasnoćom, pa da mi možda tumačimo kako mi hoćemo. Ne, već obavezno trebamo pitati i u tome se ne smijemo stiditi. Nema stida u traženju znanja iz vjere. Zatim, dakle, da usvojimo to znanje, da radimo po tom znanju, da ga imamo pri sebi, da ga zapamtimo ili da ga zabilježimo ili da ga sačuvamo na bilo koji način, da se možemo često vraćati na to znanje. Da radimo ukoliko nešto nam bude nejasno, nismo praktikovali kako treba, da se vratimo ono što smo zapisali ili na neki drugi način zabilježili, da se vratimo, podsjetimo i popravimo svoje postupke, svoja djela. Zatim, dakle, da također druge podučavamo tom znanju kojeg smo mi stekli i tražimo od drugih da i oni rade po tom
znanju. Na ovakav način ćemo uz Allahovu dozvolu od sebe otkloniti neznanje, a zatim i od drugih. Također, onaj koji želi da postigne znanje i da to znanje bude beričetno, da bude postojano pri njemu i da postupa, radi po tom znanju, mora se kloniti određenih postupaka, određenih radnji. Naprotiv, svaki od nas koji želi uspjeh na dunjalu koji je na ahiretu, onaj koji želi da radi za ahiret, da sutra uz Allahovu dozvolu, Allahovu milost uživa na drugome svijetu, mora se klonuti određenih radnji. Četiri radnje nikako ne smiju biti prisutne kod bilo kojeg muslimana. Bilo koji musliman ne smije kod sebe imati ove četiri radnje, a pogotovo dakle onaj koji traži znanje, koji uči svoju vjeru. Ukoliko bude imao ove četiri radnje, ova četiri djela, ova četiri postupka, neće postići znanje, niti će to znanje biti beričetno, niti će imati kada raditi po tom znanju, neće imati kada raditi za ahiret. O tim postupcima uz Allahovu dozvolu govorimo u našoj narednoj emisiji. Do tada molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti i smiluje se i meni i vama i mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Usallillahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Allah.